Odličije svjetskog prvaka došlo je u Vranje na vratu mladog gimnazijalca Marijana Jankovića. U konkurenciji 2200 karatista iz 58 zemalja, Janković se na tron najboljeg popeo nakon 4 borbe, a u finalu je savladao takmičara iz Rumunije, zemlje koja velika sredstva ulaže u karate. Marijan se karatom bavi dugi niz godina, a najvećem priznanju prethodila je titula evropskog prvaka koju je osvojio tokom protekle godine u Nürnbergu u Nemačkoj. Marijan na svjetskom prvenstvu nije predstavljao samo njegov rodni grad, već je bio i član reprezentacije. Ovaj istorijski uspjeh za vranjski sport treba da bude i zvezda vodilja za ostale talentovane sportiste u gradu, ali i sve mlade. Kako se čulo na prijemu, pored redovnih obaveza u školi, Marijan je svakodnevno trenirao po par sati u protekla 2 mjeseca kako bi se spremio za ovaj prestižni događaj, a njegov trud i zalaganje nagrađeno je najsjajnijim odličjem.